Danas, naravno, govorimo o proširenju toplotne mreže, sistema daljinskog, odnosno centralnog grejanja, koji je u Obrenovcu povezan na termoelektranu Nikola Tesla. I do sada smo u Obrenovcu imali nekih 970.000 metara kvadratnih pokriveno centralnim grejanjem. Zahvaljujući projektu koji je pokrenuo Obrenovac zajedno sa elektroprivredom Republike Srbije, EPS-om, mi ćemo imati još 1.000.000 kvadratnih metara pokriveno sistemom centralnog grejanja, odnosno daljinskim grejanjem. Znači, praktično više nego duplo ono što imamo u ovom trenutku. To će omogućiti najmanje još 10.000 stanovnika Obrenovca da dobiju centralno daljinsko grejanje i samim tim da imaju jedan konforniji život, lepši kvalitet života, lakši život.